Na nedavno održanoj svečanoj akademiji upriličenoj povodom Dana opštine Teslić, zlatna plaketa je uručena ratnom vojnom invalidu Luki Kitiću, dok su dvije srebrne plakete dodijeljene vlasniku i direktoru preduzeća Metale i omladinskoj organizaciji Naša stvar. Govoreći u svoje ime i u ime načelnika opštine, predsjednik Skupštine opštine Teslić Željko Perišić rekao je da je današnji prijem prilika da sa svim nagrađenim još jedan put iskažu riječi hvale za sve ono što su učinili za lokalnu zajednicu u proteklom periodu, te je naglasio da je ovogodišnja dodijeljena zlatna plaketa, priznanje kompletnoj boračkoj populaciji. Moram da naglasim još jednom da je nakon dužeg vremenskog perioda, možda 10 godina, jedan borac Vojske Republike Srpske, slavodobitnik, i to je znači priznanje svoj boračkoj populaciji naše opštine. Dobitnik ovogodišnje zlatne plakete Luka Kitić istakao je da ga raduje što rukovodstvo opštine cijeni i poštuje trud i zalaganje boračke populacije, kao i pažnja koju je rukovodstvo opštine ukazalo ovim prijemom. Zahvaljujem načelniku i predsjedniku Skupštine i svima vama. I to znači mnogo za mene i za moje ove nagrađene koji su nagrađeni isto, i za moju mjesnu zajednicu i za moje borce i moje komšije i sve tako. Današnji prijem u kabinetu načelnika Tesličke opštine jedan je u nizu koji su organizovani ovih dana kao podrška svima onima koji doprinose afirmaciji i uspjesima Teslića i njegovih građana.